Cistična fibroza predstavlja nasljednu bolest egzokrinih žlijezda koja je opasna po život. Riječ je o rijetkoj bolesti. U potpuno razvijenom klasičnom obliku bolesti uočavaju se posljedice gustog ljepljivog sekreta na svim mjestima gdje ima žlijezda sa spoljnim izlučivanjem, a obično se radi o kombinaciji simptoma disajnog sistema, probavnog, reproduktivnog i žlijezda znojnica. Znakovi ove složene bolesti mogu biti tipični u različitim uzrastima, a odrastanjem je u pravilu sve više kamenčića u mozaiku cistične fibroze. Pa to je najprije, moram reći, multisistemska bolest jer zahvata više sistema organa. Nasljeđuje se rijetka jedna bolest, jako rijetka, i nasljeđuje se, mi to kažemo, genetski nasljeđivanje, recesivno nasljeđivanje. Znači, jako rijetko se prenosi sa roditelja koji mogu biti zdravi nosioci gena koji nije ispravan, ali oni nemaju kliničke manifestacije bolesti, ali ako ga imaju, mogu prenijeti taj gen bolesni na svoje potomstvo. Sad zavisi naravno kakvi se, da li oba roditelja su nosioci tog gena ili ne. Znači, samo ako se kod potomstva dogodi da naslijedi od oba roditelja gen koji je mutiran, ispoljeće se kliničke manifestacije te bolesti. Kaže multisistemska jer zahvata i gastrointestinalni sistem, znači pankreas, može da zahvata znojne žlijezde, mislim to su i neke manifestacije kako se ona na kraju i dijagnostikuje, i naravno pluća u okviru hronične plućne bolesti koja je s vremenom progresivnog karaktera i najčešće i završavaju, to jest umiru zbog komplikacija u sklopu plućnih bolesti. Uz adekvatnu terapiju pacijenti uglavnom mogu normalno da žive. To sve zavisi od simptoma koje ima i od težine kliničke slike. To vam kažem, zavisi prosto i koliko je, kakvo je, koliki je poremećaj u suštini, kakve sve komplikacije ima, ali da, može da žive neke kvalitetne godine uz naravno adekvatne kontrole, s vremena na vrijeme potrebne hospitalizacije i praćenje kod ljekara, mogu da žive kvalitetno. Ne postoji lijek za cističnu fibrozu, ali liječenje može ublažiti simptome i smanjiti komplikacije.